Tijana Bošković, pravo iz Beograda, stigla je u Bileću, a kako kaže najbolja igračica posljednjeg prvenstva Evrope, kod kuće joj je najljepše. Iskreno, jako sam uzbuđena i srećna što sam izdvojila vrijeme da dođem kući, jer ipak je najljepše doći kući. Ponosna sam na nas i na naš uspjeh koji smo ostvarili, odbranili smo titulu evropskog prvaka. Hvala mojim Bilećanima na ogromnoj podršci svih ovih godina. Njenim saigračicama i njoj mnogo znači podrška iz Republike Srpske, a svima je poznato da poslije svakog velika uspjeha reprezentacije Srbije u Tijaninim rukama zavijori se zastava sa gradom odakle je krenula da osvaja sve što se osvojiti u odbojci može. To sam rekla dosta puta da nam podrška puno znači i u toku ovog prvenstva smo osjećali tu podršku i ona nam je bila dodatni motiv da budemo još jači. Ja stvarno s ponosom svaki put imam priliku da pokažem da sam iz Bileće i kao što sam rekla, svaki put se rado vraćam kući da proslavim uspjeh sa mojim sugrađanima. Svoj kratki odmor provešće u Bileći, a u njenom gradu već se spremaju za doček naredne godine kada će reprezentacija Srbije učestvovati na olimpijskim igrama. Mi se trudimo da sad malo uživamo u ovom evropskom zlatu. Dva glavna cilja ove godine smo ostvarili, to su bile kvalifikacije za olimpijske igre, izborili smo tu olimpijsku vizu i odbranili smo titulu evropskog prvaka. Znamo da svi očekuju tu olimpijadu sljedeće godine, ali pričat ćemo o tome kad bude vrijeme. Mi ćemo spremiti ovdje doček. Hvala vam. Ja se nadam da ćemo se vidjeti s tim povodom sljedeće godine. Tijanu su u Bileći dočekali njena porodica, prijatelji te mnogobrojni, uglavnom mlađi građani tog grada, kojima se sjajna odbojkašica obratila u dvorani, koja odnedavno nosi njeno ime.